Danska, Nemačka i Holandija obećale su da će Kijevu poslati najmanje 100 generalno popravljenih Leoparda 1A5 iz industrijskih zaliha, a planirano je bilo da prvi tenkovi budu isporučeni u julu prošle godine. Međutim, Ukrajina je odbila da primi zastarele borbene tenkove Leopard iz Danske i Nemačke zbog brojnih nedostataka, prenosi i danska televizija oslanjajući se na dokumente Danskog ministarstva odbrane. Do septembra prošle godine isporučeno je samo 20 tenkova, a nakon inspekcije Ukrajina je utvrdila da je 18 od 20 primljenih tenkova imalo manje kvarove, a dva su imala ozbiljne nedostatke, navodi se u ovim dokumentima. Do sada je popravljeno više od 90 tenkova, ali oni svi nisu isporučeni. Berlin je inače drugi po veličini donator vojne opreme u Ukrajini posle Vašingtona. A nedavno je nemački kancelar Olaf Scholz rekao da će Nemačka nastaviti da uliva novac u Ukrajinu, ali neće učiniti ništa što Berlin dovodi u direktan sukob sa Rusijom. Scholz je podvukao crvenu liniju u tekstu objavljenom u četvrtak u Ekonomistu, stavljajući se tako u oštru suprotnost stavu francuskog predsjednika Emanuela Macrona, koji smatra da se ne sme isključiti i opcija slanja NATO trupa na teren u Ukrajinu, prenose agencije.